Najviši zvaničnici Brčko distrikta priredili prijem za supervizora za Brčko, Denisa Herna, i predsjedavajućeg arbitra Arbitražnog tribunala za Brčko, Johna Clinta Williamsona. Na novom redovnom zasjedanju Skupštine Brčko distrikta trebalo bi da budu usvojena dva preostala antikoruptivna zakona, na što se već duže vrijeme čeka. U okviru projekta Pomoć žrtvama mina, prevazilaženje barijera, danas organizovan sastanak sa preživjelim u minskim nesrećama. U studiju je večeras Dragan Đukić. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Objektiv. Najviši zvaničnici Brčkog distrikta sa gradonačelnikom Sinišom Milićem na čelu priredili su danas popodne prijem za prvog zamjenika visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini i supervizora za Brčko Denisa Herna i predsjedavajućeg arbitra Arbitražnog tribunala za Brčko Johna Clinta Williamsona. Visoki gosti su u Brčko došli kako bi prisustvovali sutrašnjoj proslavi dana distrikta. Prema nezvaničnim informacijama, tokom razgovora sa čelnicima izvršne i zakonodavne vlasti u Brčkom, oni su se interesovali za aktuelnu situaciju u ovoj lokalnoj zajednici sa osvrtom na trenutno funkcionisanje institucija vlasti te pitanja u vezi sa usvajanjem budžeta distrikta za 2018. godinu. Bilo je riječi i o realizaciji multietničkog koncepta ove lokalne zajednice te o mogućnostima ekonomskog, odnosno privrednog napretka Brčkog distrikta. A predsjednik Skupštine Brčkog distrikta Esed Kadrić izjavio je danas nakon pripremnog sastanka za sljedeće redovno zasjedanje lokalnog parlamenta da posebnu težinu u prijedlogu dnevnog reda za ovu sjednicu imaju četiri zakona u drugom čitanju čije se usvajanje očekuje. U pitanju su dva antikoruptivna zakona i dva zakona iz oblasti socijalne zaštite. Predsjednik Skupštine je izjavio da je posebno značajno to što su stvorene pretpostavke za usvajanje antikoruptivnih zakona koji su već duži period na čekanju. On je dodao da će Kancelarija za prevenciju korupcije i koordinaciju antikoruptivnih aktivnosti biti popunjena kadrovima već zaposlenim u brčanskim organima uprave. Među temama je i prijedlog budžeta za 2018. godinu za čije konačno usvajanje bi, prema riječima predsjednika Skupštine, procedura trebala da počne za desetak dana. U predloženom dnevnom redu je i prijedlog javnog komunalnog preduzeća za korekciju cijena vode i odvoza smeća. Zakon o Kancelariji za prevenciju korupcije i koordinaciju aktivnosti na suzbijanju korupcije, kao i Zakon o zaštiti lica koja prijavljuju korupciju, dakle konačno zaokružujemo sve svoje obaveze kada su pitanju, dakle, set antikoruptivnih zakona, jer jedini mi u Bosni i Hercegovini nismo ovu aktivnost priveli kraju. Druga dva zakona koja također imaju poseban značaj za distrikt i određene socijalne kategorije, dakle Zakon o dječjoj zaštiti i Zakon o socijalnoj zaštiti Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, pripremamo izvjesne amandmane na ova dva zakona koja će nositi po našoj procjeni negdje skoro 3 miliona maraka budžetske implikacije dodatnih sredstava, posebno kada su u pitanju, dakle, izjednačavanje prava majki koje rode djecu u smislu da imaju naknade od strane distrikta Brčko, kao što imaju, radi se o nezaposlenim majkama, kao što imaju one koje su u radnom odnosu. U okviru projekta Pomoć žrtvama mina, prevazilaženje barijera, koji finansira vlada Brčkog distrikta, nevladina organizacija Posavina bez mina organizovala je sastanak sa preživjelim u minskim nesrećama na području distrikta. Razgovaralo se o njihovom statusu u zajednici i o mogućnostima poboljšanja položaja ove kategorije, koja ne postoji kao žrtve od mina, nego su raštrkani po različitim udruženjima. Na području Brčko distrikta živi oko 100 lica koja su žrtve minskih nesreća, ali takve osobe kao i u ostatku Bosne i Hercegovine, odnosno u propisima, nisu označeni kao posebna kategorija, nego su raštrkani po različitim udruženjima. U Omladinskom centru u Brčkom danas su predstavnici nevladine organizacije Posavina bez mina razgovarali sa nekim od njih, gdje su analizirali status žrtava od mina. Raspravljalo se i o mogućnosti osnivanja posebnog udruženja žrtava od mina na području distrikta. Ako bismo imali jedno takvo udruženje, to bi značilo da oni mogu bolje, znači da zagovaraju svoja prava, da imaju bolji pristup lokalnim vlastima i da na neki način mi kao organizacija, iako radimo sa žrtvama od mina, mi nemamo ni kapacitete ni mogućnosti da se borimo za prava na koji bi to radile osobe koje
znači koje imaju problem. Prava osoba sa invaliditetom u Brčko distriktu nisu na zadovoljavajućem nivou, što, kako je rečeno, potvrđuje i izvještaj obudsmana u kome se navodi da u mnogim državnim institucijama nije omogućen pristup za teže invalide na prvi i više spratove. Skupština Brčko distrikta ima vanjski pristup, mogu osobe sa invaliditetom, već unutra je druga situacija, osobe ne mogu da se popnu na drugi, treći sprat. Također i u drugim institucijama postoje ti problemi. Druga stvar, osobe sa invaliditetom nemaju prava pri zapošljavanju, postoji nekakva stigmatizacija u društvu, ljudi nisu dovoljno svjesni da su svi osobe sa invaliditetom ravnopravni građani. Osim toga, osmatrano generalno u Bosni i Hercegovini, pa i u Brčko distriktu, osobe sa invaliditetom su diskriminisane po više osnova, jer se različito tretiraju u zavisnosti od vremena kad je nastupio i uslova pod kojim je invaliditet nastao, pa čak i od mjesta življenja. Znači, ako vi živite u Tuzlanskom kantonu, niste isto tretirani kao u Brčko distriktu, a po svim međunarodnim konvencijama sve osobe sa invaliditetom imaju, bi trebalo da imaju, znači, jednaka prava, prava zasnovana na potrebama. U Brčko distriktu još nema zakona o profesionalnoj rehabilitaciji, osposobljavanju i zapošljavanju, ali i tamo gdje postoje ovi propisi, oni ne odražavaju obaveze koje proističu iz Otavske konvencije koju je Bosna i Hercegovina potpisala i ratifikovala. Po ovoj konvenciji država, znači država je dužna da se brine ne samo direktno o žrtvama mina, nego i o njihovim porodicama, i država je dužna, ukoliko naravno ima ikakve mogućnosti, da se zbrine za njihovu potpunu socioekonomsku reintegraciju. Prenoseći iskustva iz entiteta, predsjednik udruženja UDAS iz Banja Luke, Željko Volaš, istakao je da je neophodno uskladiti zakone entiteta i Brčko distrikta, ali i što više žrtava mina iz Brčkog uključiti u državne institucije. Što se tiče zakona o žrtvama mina, za koji postoje inicijative da se donese na nivou države, Vološ smatra da bi to trebalo donijeti u okviru zakona o deminiranju. Deminiranje je ključno pitanje za Bosnu i Hercegovinu u okviru protuminske akcije i pitanje žrtava mina. Na taj način se treba posmatrati i ovaj problem, i novi zakon o deminiranju koji je u skupštinskoj proceduri na nivou države nama je vrlo bitan i nadam se da će taj zakon o deminiranju ove godine biti usvojen. Prema njegovim riječima, neophodno je što prije u distrikt donijeti zakon o profesionalnoj rehabilitaciji, osposobljavanju i zapošljavanju, na osnovu kojih bi se po uzoru na entitete osnovali fondovi za profesionalnu rehabilitaciju. Ti fondovi podržavaju zapošljavanje osoba s invaliditetom, samim tim i žrtvama mina. Takav je, ti fondovi nisu implementirani dovoljno na području distrikta. Ono što je potrebno u stvari sprovesti integraciju ta dva fonda o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju koji su osnovani na osnovu zakona o profesionalnoj rehabilitaciji, potrebno je ta implementirati i na nivou distrikta. Iz Posavine bez mina pozivaju stanovništvo Brčko distrikta da pred pripremu za proljećnu sjetvu posebnu pažnju obrate na minirana područja. Na mjesnom groblju u brčanskom naselju Grbavica sutra će biti služen pomen svim poginulim Grbavičanima u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu, a povodom masakra nad 13 pripadnika Vojske Republike Srpske iz ovog mjesta prije 25 godina u Boderištu južno od grada. Nakon parastosa, koji počinje u 10 časova, u 10.45 ispred spomenika u centru naselja bit će položeni vijenci i cvijeće. Ceremoniji na groblju i pred spomenikom u Grbavici prisustvovat će i gradonačelnik Brčkog Siniša Milić te ministar industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić i ministar rada i boračko-invalidske zaštite Milenko Savanović. Prije 25 godina pripadnici hrvatsko-muslimanskih formacija zarobili su, mučili, ubili, a potom i masakrirali 13 Grbavičana pripadnika Vojske Republike Srpske. Ovo je jedan u nizu teških ratnih zločina počinjenih nad srpskim borcima koji je ostao nekažnjen. U nastavku evo i ostalih agencijskih vijesti sa širih BH prostora i iz regiona.
Borislav Bojić izjavio da je istupio iz kluba poslanika SDS-a u predstavničkom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i da će u buduće djelovati kao samostalni poslanik jer smatra da se stranka udaljila od ideje SDS-a i da ju je jedan broj ljudi doveo u tešku poziciju. Ne može stranka da djeluje samo na relaciji Marin Dvor Lukavica, posebno kada riječ o odnosu prema Krajini i krajiškim kadrovima. To je duže vrijeme prisutno u SDS-u i ne želim da nosim odgovornost za SDS. Smatram da to odgovornost trebaju da nose oni koji su SDS doveli u ovu poziciju, rekao je Bojić u pauzi sjednice predstavničkog doma. Na pitanje da li napustio i članstvo u SDS-u, Bojić je odgovorio da čim izađete iz kluba, izađete iz stranke. Zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamentarne skupštine BiH Mladen Bosić rekao je da je iznenađen odlukom Borislava Bojića da istupi iz kluba poslanika SDS-a u ovom domu i stranke ističući da je to veliki šamar ovoj partiji. Moram da kažem da me ta vijest potresla, ne znam ko bi mogao pomisliti i reći da to nije udar na stranku, izjavio Bosić novinarima. Predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH danas je u Sarajevu usvojio po hitnom postupku predlog zakona o izmjenama i dopunama izbornog zakona kojim se predviđa skeniranje glasačkih listića u svrhu utvrđivanja rezultata izbora. Predlogom zakona grupe poslanika iz SDP-a, SBB-a i DF-a predviđa se i uvođenje videonadzora u prostorijama gdje se glasa. U obrazloženju predloženog zakona navodi se da ručno brojanje glasova uz sporan kredibilitet i stručnost otvara širok spektar manipulacija čime se dovodi u pitanje iskazana volja birača, pravičnost izbornih rezultata, a time i samih izbora. Predstavnički dom usvojio je zaključak da se ovaj zakonski prijedlog uputi Domu naroda na razmatranje po hitnom zakonodavnom postupku. Delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini saopštila je da je potrebno da Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine i Savjet ministara hitno usaglase i usvoje prijedlog izmjena i dopuna Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine i upute ga bez odgađanja parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine na usvajanje. Ove izmjene i dopune su, kako se navodi, neophodne da bi se sprovela odluka Ustavnog suda koja zahtjeva stroži pravni režim, odnosno korištenje i kontrolu posebnih istražnih radnji u krivičnim postupcima. Ruski ambasador u Bosni i Hercegovini Petar Ivancov rekao je na sastanku sa predsjedavajućim predsjedništva BiH Draganom Čovićem da će Rusija uvijek pružiti podršku Bosni i Hercegovini kao zemlji, tri konstitutivna i ravnopravna naroda te dva entiteta. Na današnjem sastanku u Sarajevu konstatovano je da su odnosi BiH i Rusije dobri, ali da ima prostora za njihovo unapređenje, saopšteno iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Čović je informisao Ivancova o političkoj situaciji u BiH, posebno istakavši nedavnu predaju odgovora na upitnik Evropske komisije. Tokom susreta bilo je riječi i o neophodnoj promjeni izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Predsjednik odbora za traženje zarobljenih poginulih boraca i nestalih civila Republike Srpske Marko Grabovac izrazio sumnju da je sa lokacije masovne grobnice u dijelu napuštenog pravoslavnog groblja u Odžaku izmještena srpska masovna grobnica. Došao sam do podataka da je u ovoj masovnoj grobnici bilo zakopano i 6 vojnika JNA koji su tokom proteklog rata bili zatočeni u logoru u Odžaku, a koje i dalje potražuje Republika Srbija, rekao je Grabovac Crni. On je ponovio da mu je svjedok bošnjačke nacionalnosti ranije pokazao lokaciju srpske masovne grobnice u Odžaku. Dnevni centar za djecu koja žive i rade na ulici, kojeg je udruženje Otaharin osnovalo prije 9 godina, posjetio je danas zamjenik šefa misije OEBS-a u Bosni i Hercegovini Aleksandar Čupljugin. On je zadovoljan odnosom gradske uprave i udruženja prema djeci romske populacije i nada se da će oni u saradnji sa Kancelarijom za nacionalne manjine još više raditi na zaštiti njihovih prava. Nakon sastanka s predstavnicima udruženja Otaharin i Kancelarije za nacionalne manjine, zamjenik šefa misije OSCE-a Aleksandar Čupljugin posjetio je dnevni centar za djecu koja žive i radi na ulici i tom prilikom razgovarao s mališanima i osobljem o svakodnevnim aktivnostima. On je istakao da Otaharin zajedno s gradskom upravom brine o djeci romske populacije i drugim ranjivim kategorijama.
Čupligin se nada da će uz podršku SCA i drugih nevladinih organizacija ove aktivnosti biti i nastavljene. Ali također je prepoznati od gradske uprave koji je u skorije vrijeme potpisao protokol za smještaj djece koja su nađene na prosjači na ulici. Bijeljina je također jedinstvena jer je prva u kojoj je otvorena kancelarija ili ured za nacionalne manjine. U Bijeljinskoj kancelariji za nacionalne manjine kažu da je gradska uprava i ranije vodila računa o djeci romske populacije. Ipak, na ovaj način otvorene su nove mogućnosti za pomoć ovim mališanima. Samim tim činom otvaranja kancelarije želili smo da podignemo odnos gradske uprave, to jeste lokalne vlasti prema nacionalnim manjinama na jedan veći nivu. I mogu slobodno reći da od dana otvaranja kancelarije u proteklo je nešto više od 3 mjeseca, znači kancelarija je konkretno već dala rezultate. Predsjednik udruženja Ota Harin, Dragan Joković, se nada da će uspostaviti bližu saradnju s OSCE-om oko zaštite ljudskih prava, prava djece i drugih nacionalnih manjina u BiH. On kaže da je dnevni centar pravo mjesto za djecu koje žive i radi na ulici i to uglavnom mališane romske populacije. Trenutno negdje kroz dnevni centar prođe oko 20 mališana svaki dan. Do sada smo imali preko 6000 dolazaka kako radimo s ovom uslugom. Dobijaju razne usluge, mogu neki topli obrok tu da imaju, edukativne aktivnosti, pomoć u savladavanju školskog gradiva, ali i dalje radimo na izradi njihovih kapaciteta kroz sportske programe gdje djecu uključujemo putem stipendija, podržavamo njihovo pohađanje osnovne škole. Dnevni centar za djecu koja žive i radi na ulici ili koja su u riziku da to i postanu, osnovane 2009. i do sada su postignuti značajni rezultati s djecom romske populacije. Sve veći broj pohađa osnovnu školu, smanjen je broj izostanaka i postignut veći nivo znanja tih mališana. Australsko udruženje građana sa prostora bivše Jugoslavije Nest Inc. doniralo je Centru za socijalni rad u Šamcu aparat Edu Feedback koji se primjenjuje uglavnom kod djece sa deficitom pažnje. Efekti Edu Feedback treninga su trajni i nemaju negativnih popratnih pojava. U ime donatora Australijskog udruženja građana sa prostora bivše Jugoslavije, Edu Feedback, aparat je uručen njihov počasni član, glumac Dragan Marinković Maca, koji je objasnio da su donatorska sredstva prikupljena u januaru ove godine na humanitarnom teniskom turniru Australian Closed u sidnejskom Manlyu. Teniski turnir za amatere, samo 7 dana prije poznatog Australian Opena, tamo su prikupljene najveća sredstva i ove godine su prikupili i za ovaj centar. Aparat Play Attention, centar za socijalni rad u Šamcu, a također i lokalnu ustanovu koja pomaže dječici. Članovi Nesta prezadovoljni su profesionalnošću vašom ovog centra. Zahvalnost zbog doniranog aparata sa pratećom opremom vrijednog 8000 maraka, kojeg ima tek mali broj centara za socijalni rad u Republici Srpskoj, izrazila je direktorka Anka Tutnjević. S obzirom na činjenicu da na području opštine Šamac imamo oko 40 registrovane djece sa smetnjama u razvoju, kao i da sve veći broj djece školskog uzrasta ima problem sa pažnjom, poremećajem pažnje, koncentracijom i problem učenju, Centar za socijalni rad je preduzeo aktivnosti kako bi obezbijedio nabavku Play Attention aparata ili Edu Feedback aparata. Održana je i prezentacija Edu Feedback aparata u prostorijama koji u Centru za socijalni rad koristi Udruženje za pomoć djeci sa smetnjama u razvoju. Edu Feedback trening, pored poboljšanja koncentracije i sposobnosti učenja, može da ima i druge pozitivne efekte, rekao je specijalni pedagog Veljko Milkić i naglasio da se dešava da djeca poboljšavaju svoje socijalne interakcije, smanje hiperaktivnost i poprave uspjeh u školi. Edu Feedback aparat namijenjen prvenstveno za djecu sa poremećajem ponašanja, autističnog spektra, djecu koji imaju određeni problem sa koncentracijom, pažnjom, koji imaju probleme u učenju, koji ne mogu da se koncentrišu na času ili izvršavaju određene zadatke. Najčešće je to djeca sa smetnjama u razvoju. Ovaj aparat je sofisticiran i radi, na primjer, na snimanju moždanih talasa, na koji način mi možemo vežbati koncentraciju, pažnju, učenje. Prezentacije je prisustvovalo i nekoliko roditelja koji smatraju pozitivnim nastojanje Centra za socijalni rad da se više posveti radu sa djecom kojoj je pomoć neophodna. Mogu samo da se nadam da je to dobro, da je to provjereno, da će koristiti svoj djeci koji imaju te probleme koje je gospodin Vinko naveo i vjerujem da će i roditelji koji imaju djecu sa tim problemom biti uporni i dolaziti ovdje na te usluge.
Želim napomenuti da svi zainteresovani roditelji mogu da dovedu svoju djecu u centar za socijalni rad. Terapijske usluge se neće naplaćivati, one su besplatne za sve. Prvi rezultati tretmana edufeedbacka mogu se primijetiti nakon 5 do 20 jednočasovnih tretmana koji će biti organizovani dva puta sedmično. Uz dan distrikta koji se već po 18. put obilježava u Brčko distriktu, Brčanke će sutra obilježiti i Međunarodni dan žena. Sve dame Brčko distrikta danas su u prostorijama kabineta poljoprivredne i medicinske škole u brčanskom naselju Eš imale priliku da povodom Međunarodnog dana žena dobiju besplatno friziranje i šminkanje. Ovu aktivnost, koja je nazvana Dan otvorenih vrata, organizovao je Brčanski omladinski centar u saradnji sa javnom ustanovom poljoprivrednom i medicinskom školom. Praktičnu nastavu koju inače u sklopu svog školskog plana i programa imaju učenici dvije škole, već treću godinu za redom iskoristili su u plemenite svrhe, pa su svim damama povodom Međunarodnog dana žena besplatno omogućili sređivanje frizure. Iako je akcenat stavljen na dame, nisu zaboravili ni jači pol, koji je također mogao da svrati na besplatnu frizuru, a kao povod za to je 18 godina od osnivanja Brčko distrikta. Omladinski centar Vermont u saradnji sa poljoprivredno-medicinskom školom već treću godinu za redom organizuje Dan otvorenih vrata. Kako je 8. mart ne samo dan žena, nego i dan Brčko distrikta, nekako možemo reći da taj dan žena nekako pada u sjenu. Tim povodom mi smo odlučili da damama pružimo danas usluge besplatnog šminkanja i pravljenja frizura. Naravno, mi nismo zaboravili suprotan pol, svi su danas dobro došli da podrže ovu akciju, da podrže i rad ovih mladih ljudi danas. Kako bi sve bilo uspješno završeno, akciju su pomogli neki bivši učenici ovih škola. Brčanke su znači veoma zainteresovane za našu akciju. Od ranog jutra su počele već da stižu, što je nama veoma drago. I drago nam je zbog toga što ćemo njima uljepšati ovaj dan, da se osjećaju posebno, bar na dan žena. Inicijativu učenika podržao je i gradonačelnik Brčko distrikta Siniša Milić, koji je obezbijedio sredstva za finansiranje materijala koji su danas koristili. Kao što ste sad već spomenuli, da, radimo dosta ovih humanitarnih akcija, želimo da kroz ovaj rad i pomognemo svima kojima je to potrebno. Trudimo se, imamo podršku kako vas novinara, gradonačelnika, nevladine organizacije Vermont, želje i volje učenika i evo nas, napredujemo. Danas su također uručene zahvalnice lokalnim medijima koji su svoj doprinos akciji dali tako što su javnost upoznali o ovom događaju. Brčko distrikt sutra obilježava 18. godišnjicu postojanja. Tim povodom čestitke građanima uputili su gradonačelnik Siniša Milić, njegov zamjenik Anto Domić, te predsjednik i potpredsjednik Brčanske skupštine Esed Kadrić i Ivica Filipović. Čestitke prenosimo u cjelini. Poštovane sugrađanke i sugrađani, Brčko distrikt BiH obilježava 18. godišnjicu svog postojanja. Ove godine, kada kao lokalna zajednica postajemo punoljetni, prilika je da konstatujemo da je period od 2000. godine, kada je distrikt kao kondominijum proglašen konačnom arbitražnom odlukom, do danas obilježilo mnogo značajnih promjena. Izrasli smo u lokalnu zajednicu u kojoj je formirana prva multietnička vlast i policija. Integrisano obrazovanje sa jedinstvenim nastavnim planom, djelujemo nezavisno sa samostalnom izvršnom, zakonodavnom vlasti i pravosuđem. Na našem putu koji je započeo prije 18 godina, značajnu pomoć pružila nam je Međunarodna zajednica, kroz instituciju supervizora. Podršku su nam pružili i entiteti Bosne i Hercegovine, Republika Srpska i Federacija. Uspjeli smo da realizujemo mnoštvo značajnih projekata poput izgradnje pješačke zone, fabrike vode, centra za hemodijalizu, restauracije gradske vijećnice, a u toku je realizacija najvećeg infrastrukturnog projekta, izgradnja za obilaznice oko Brčkog. Postali smo prepoznatljivi i po brojnim sportskim i kulturnim manifestacijama. Međutim, najveći doprinos u našem razvoju dali su građani Brčko distrikta BiH. Pokazali smo da smo demokratsko društvo u kojem ima mjesta za sve ljude, bez obzira na njihovu nacionalnu ili vjersku pripadnost. Upravo zbog toga je naš najveći zadatak kao vlasti Brčko distrikta zadržati ljude u Brčkom i osigurati im sigurnu budućnost, na čemu ćemo aktivno raditi.
S obzirom da će ova godina biti vedrija i naprednija, upućujemo vam iskrene čestitke, a svim damama čestitamo 8. mart, Međunarodni dan žena. U potpisu gradonačelnik Brčko distrikta Siniša Milić i zamjenik gradonačelnika Anto Domić. Ove godine Brčko distrikt Bosne i Hercegovine obilježava punih 18 godina postojanja. Ovaj period bio je obilježen različitim izazovima, teškoćama, ali i uspjesima. Stvorene su stabilne institucije i sistem koji ćemo u narednom periodu unapređivati radi postizanja boljih rezultata u oblasti ekonomije i privrednog razvoja. Nastojaćemo da sa više rada u svim oblastima stvorimo bolje uslove života za građane Brčko distrikta i ovu lokalnu zajednicu učinimo poželjnim mjestom života. Uz uvjerenje da ćemo to zajedno sa vama i ostvariti, čestitamo vam 18. godišnjicu Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Našim sugrađankama i svim ženama u Bosni i Hercegovini ujedno upućujemo iskrene čestitke povodom 8. marta Međunarodnog dana žena. Želi potpredsjednik Skupštine Brčko distrikta Ivo Filipović i predsjednik Skupštine Esed Kadrić. U subotu i nedjelju u Brčkom će biti održan finalni turnir odbojkaškog kupa Bosne i Hercegovine za žene, na kome će nastupiti ženski odbojkaški klubovi Bimal Jedinstvo, Brčko, Smeč Lukavac, Gacko iz Gacka i Kula Gradačec. Tim povodom danas je održana konferencija za novinare na kojoj su predstavnici brčanskog Bimal Jedinstva obećali da će učiniti sve da u grad na Savi donesu i 10. titulu pobjednika kupa Bosne i Hercegovine. Odbojkaški savez Bosne i Hercegovine ponovo je tehničku organizaciju finalnog turnira državnog kupa dodijelio ženskom odbojkaškom klubu Bimal Jedinstvo, što je shvaćeno kao izuzetna čast, ali i velika odgovornost i obaveza. Organizacija u duhu očekivanih standarda primjerenih renomeu događaja, kakav je državno finale u odbojkaškom sportu, svakako neće izostati, rečeno je danas. No sve drugo u sjenci je izazova brčanskih princeza da se i po 10. put popnu na tron finalne manifestacije ženske odbojke u državnom kup takmičenju. Već 10 dana vršimo pripreme za odbojkašku svetkovinu Bosne i Hercegovine, u kojoj pored našeg kluba učestvuje ženski odbojkaški klub Smeč iz Lukavca, ženski odbojkaški klub Gacko iz Gacka i odbojkaški klub Kula Gradačac iz Gradačca. Što se tiče tehničke organizacije, sve je spremno za polufinalne utakmice koje se igraju u subotu od 18 časova, a u nedjelju u 16.30 je veliko finale. Zadržati prijestolje nakon osvojenih čak 9 titula nije lako, kaže Grekulović, ali imamo dovoljno poleta da i to ostvarimo, dodaje. Trener ekipe domaćina na nedjeljnom finalnom kup turniru u Brčkom, Smail Pezerović, skreće pažnju da je ovo najmlađa postava igračica Bimal Jedinstva, možda čak i od kada se ovaj najmoćniji ženski odbojkaški pogon u Bosni i Hercegovini uopšte takmiči. Uvjerenje je da će teret polufinalnog i finalnog meča biti uspješno iznesen. Tim je veće, samopouzdan je Pezerović. Nadam se da ćemo evo pružiti dobru prije svega partiju, da opravdamo sve ove rezultate do sada u ovom jesenjem i proljetnom dijelu. Napominjem da smo odigrali jednu fantastičnu seriju od 18 utakmica bez izgubljenog seta. Međutim, to sve pada u vodu ako u subotu i nedjelju se ne budemo fokusirali, ne budemo na svom nivou, ne odradimo maksimalno i ne osvojimo titulu. Snaga i elan mladosti najjači su aduti na koje računamo, ističe trener Pezerović. Kada sam došao, mislio sam da je to najteža godina jer dolazim prvi put u ekipu koja je već prije mene 9 puta šampion, osvojila je sve što ima. Međutim, iz godine u godinu je sve teže i teže jer nam svaki put nabacuju novi teret pa kažu sad ste 11 puta prvaci, trebate 12 puta. Drugi se oštuje na nas, naravno, svi bi da prelome koplje preko Bimala Jedinstva. Ja kažem, naporno radimo, teško radimo, kvalitetno igramo, međutim, kakva god da je serija, nekad joj mora doći kraj, ja se nadam da to nije u subotu i nedjelju. Navijače brčanske ekipe svakako posebno raduje informacija da su sve princeze iz standardne prve postave na broju i maksimalno spremne. Prva prepreka je ženski odbojkaški klub Smeč iz Lukavca u subotu, veoma jak protivnik koji se takmiči u nižem rangu, ali je u posljednje vrijeme obezbijedio nekoliko značajnih pojačanja. Trenirali smo, trudimo se da još savršimo svoju igru. Pripremamo se za kup, već poznajemo dovoljno ekipe i nadamo se pobjedama i da osvojimo kup BiH. Što se prognoza za finale tiče, u ekipi domaćina kao glavne konkurente tipuju Gacko iz Gacka i Kulu iz Gradačca, ali pritom pobjednički pehar ne namjeravaju prepustiti nikom drugom.
Toliko o domaćim aktuelnostima. Pred kraj objektiva prelazimo na pregled najvažnijih vijesti iz svijeta. Lider Sjeverne lige Matteo Salvini, kojeg u Briselu optužuju za nacionalizam, euroskepticizam i ksenofobiju, ima podršku Silvija Berlusconija u kandidaturi za premijera Italije. Četiri stranke u koaliciji desnog centra dogovorili su se tokom kampanje da će predsjednik stranke koja dobije najviše glasova unutar koalicije voditi vladu. Salvinijeva stranka nadmašila je Berlusconijevu partiju Forza Italija, osvojivši 17% glasova prema 14%, koliko je dobila partija bivšeg italijanskog premijera. Glavni ekonomski savjetnik Donalda Trumpa, Gary Cohn, saopštio je da podnosi ostavku na tu funkciju zbog neslaganja sa američkim predsjednikom o povećanju carina na uvoz aluminijuma i čelika. Procedura njegovog odlaska biće završena za nekoliko nedjelja, a Trump poručuje da mnogi nestrpljivo čekaju da zauzmu Cohnovo mjesto. Gary Cohn je bio glavni akter u Trumpovoj politici smanjenja poreza, što je Kongres usvojio prošle godine. Američki predsjednik kaže da će uskoro odlučiti o njegovom nasljedniku. Predsjednik SAD-a Donald Trump izjavio je da je moguć napredak u razgovorima sa Sjevernom Korejom, ali je dodao da bi to mogla da bude lažna nada. Ipak, Trump je kazao da sve strane čine ozbiljan napor. On je to napisao na Twitteru pošto je Južna Koreja objavila da je Pyongyang pristao da obustavi nuklearne i raketne probe u slučaju pregovora sa Sjedinjenim Američkim Državama o denuklearizaciji. Dvije Koreje su postigle dogovor i da krajem aprila održe summit na međusobnoj granici. Trump je izjavio da Sjeverna Koreja izgleda da postupa pozitivno. Više od 5 tona kokaina zapljenjeno je u Kolumbiji kod granice sa Panamom, saopštilo je danas Ministarstvo odbrane. Ratna mornarica i policija su 5,2 tone kokaina zapljenili u Urabi, području koje se smatra sjedištem glavnog narkokartela klana Del Golfo, navelo je ministarstvo. Klan Del Golfo, kojim komanduje Dario Antonio Uzuga Otoniel, najtraženiji je trgovac drogom u Kolumbiji. Sjedinjene Američke Države za njegovo hapšenje nude $5 milijuna nagrade. Najviši zvaničnici Brčko distrikta priredili prijem za supervizora za Brčko, Denisa Herna, i predsjedavajućeg arbitra Arbitražnog tribunala za Brčko, Johna Clinta Williamsona. Na novom redovnom zasjedanju Skupštine Brčko distrikta trebalo bi da budu usvojena dva preostala antikoruptivna zakona, na što se već duže vrijeme čeka. U okviru projekta Pomoć žrtvama mina, prevazilaženje barijera, danas organizovan sastanak sa preživjelim u minskim nesrećama. I ovaj 7. martovski objektiv je završen. Vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Hvala za pažnju i do gledanja. Dobro večer. U Bosni i Hercegovini je danas bilo promjenjivo i toplije vrijeme uz smjenu sunčanih intervala i kiše. Duvao je slab do umjeren vjetar južnih smjerova. Maksimalna temperatura u Brčkom danas je iznosila 13 stepeni. Najviša dnevna temperatura na širem području Bosne i Hercegovine kretala se od 9 do 14 stepeni. U našoj zemlji u prvom dijelu dana jača kiša u većini krajeva. Sredinom dana i posle podne padavine prestaju te se očekuje razvedravanje. Duvaće slab do umjeren vjetar sjeverozapadnog smjera.
Jutarnja temperatura kreteće se od 1 do 5, a najviša dnevna od 5 do 10, na jugu zemlje do 13 stepeni. Biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na većinu hronično oboljelih osoba. Kod osjetljivih osoba su moguće meteoropatske reakcije u vidu neraspoloženja, glavobolje i bolova u kostima i zglobovima. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje povećana koncentracija. Toliko o vremenskim prilikama. Ostanite i dalje uz naš program.